Jelena radi u apoteci Moć prirode od samog početka rada firme i pamti da je bilo velikih problema, ali je snabdevenost uvijek bila jako dobra, tako da se poverenje korisnika vrlo brzo steklo, ali i poverenje firmi za proizvodnju lekova iz Srbije sa kojima je uspostavljena veoma dobra poslovna saradnja. Kao i svi početci, početak rada ove firme nije bio tako lak. S obzirom da se nalazimo na ovom prostoru, bilo je vrlo teško ostvariti kontakt i saradnju sa mnogim firmama iz Srbije. Ali sa veoma dobrim radom, angažovanošću smo uspjeli da taj kontakt stvari sprovedemo na bolji nivo, tako da sada je mnogo su bolji uslovi i mnogo je bolja veća zainteresovanost tih firma saradnje sa nama. Šta znači kontakti sa tim firmama? Pre svega sigurnost da sarađuju sa nama. Znači, moramo imati određene papire, znači i da jednostavno imaju sigurnost da bi sarađivali sa nama, da ćemo da redovno isplatiti robu koju smo poručili na vreme u određenom roku. Pa uglavnom sarađujemo sa farmalogistom iz Kraljeva, Ervom iz Beograda, farmaceutske industrije uglavnom iz Srbije, koji se bave znači proizvodnjom lekova, lekovitih i biljnih preparata. Pa naša najbolja reklama za nas su u stvari naši pacijenti, naši korisnici. Tako da za uspješnost jedne firme mislim da je to najbolja reklama. I sa svim firmama sa kojima sarađujemo postoji ugovor kojim u stvari se obavezujemo da dobijemo rok u određenom periodu sa određenim datumima, znači rokovima proizvodnje samih lekova i određenim znači periodima plaćanja te robe. Apoteka Moć prirode registrovana je 2003. godine u Agenciji za privredne registre u Kosovskoj Mitrovici, a naredne godine, da bi mogli da nastave poslovanje i bave se uvozom lekova, morali su da se registruju i u Agenciji za privredne registre pri Uniku. To im je omogućilo, kako kaže Jelena, nesmetan promet preko administrativnih prelaza. Znači, uglavnom se ta roba distribuira iz Srbije do granice, kasnije znači do njihov vozač iz te firme, znači da dovaze tu robu do granice, a kasnije naš vozač to preuzima na granici. Pa recimo naša firma naručuje robu uglavnom 2-3 puta nedeljno. Uglavnom znači postoji određena procedura plaćanja tih računa. Najprije mora da bude registrovana firma. Što mi imamo, ispunjavamo te uslove jer naša firma je registrovana u privredne registre ovdje kod nas kao i u Prištini i na osnovu tih papira lagano prelazimo granicu kod nas i u Srbiji. Pa znate kako, sigurno da otežava, sad tu malo postoji tih nekih problema, ali za sad smo uspevali to da savladamo sad. Uglavnom na našem području nije PDV obračun, tako da eto nešto neko se snalazimo, ali uglavnom sad smo dobro prolazili. Danas Moć prirode sa svoje dve apoteke postoji u Kosovskoj Mitrovici i Zvečanu. Ukupno upošljava 10 radnika koji su osigurani. Blagoje Savić redovno za svoje radnike uplaćuje radni staž kao i penzijsko i socijalno osiguranje. I naravno, kako posao napreduje, javljaju se uvek potrebe za novim radnicima. Znači, prvo, da biste konkurisali za posao u ovoj apoteci, morate imati znači završenu srednju medicinsku školu, znači farmaceutski tehničar, završeni pripravnički i državni ispit da biste uopšte došli na razgovor sa direktorom ove firme. Ja sam recimo na taj način dobila ovaj posao. Naravno, u početku nije bilo tako lako, jer sam završena srednja škola i taj pripravnički je uglavnom samo neka mala osnova, znači da biste bili uspješni u ovom radu morate se maksimalno i sami angažovati, znači čitati ostale literature, registre i da biste u ovom poslu bili onako prilično uspješni. Sada imamo potrebe za radnicima i jedna radnik nam nedostaje u Zečanu i u Kosovskoj Mitrovici. Tako da osobe koje
kojima treba posao, koji se završili ovu školu i imaju određeni pripravnički državni ispit, mogu da se obrate našem direktoru i potraže posao. Naravno, takođe ako imaju određene preporuke i određenog radnog iskustva, to je isto tako jedan veliki plus. Moć prirode je apoteka koja pruža širok asortiman svoje robe, kako lekova, tako i lekovitih preparata, biljnih, kozmetičkih, pomoćnih medicinskih sredstava, znači imamo, zatim nudimo vam širok asortiman baby programa, baby kozmetike, kao i kozmetike visokih poznatih svetskih proizvođača kao što su Vichy, Eucerin i mnogobrojni drugi proizvodi. Naravno, uz stručan kadar kao i dobru uslugu, nudimo vam veliki asortiman i uslugu najveću u ovom gradu. Blagoje Savić nikada za 6 godina poslovanja nije dobio nikakvu donaciju niti pomoć u vidu kredita iz Srbije. Posao je razvio dobrim prometom robe i kreditiranjem kod kosovskih banaka, kojih je za 6 godina bilo ukupno 5. Saradnja sa svim apotekama u Kosovskoj Mitrovici je, kaže Jelena, veoma dobra, a zasniva se na razmeni informacija o snabdevenosti određenih lekova. Zato sa sigurnošću tvrdi da je Moć prirode najuspešnija privatna apoteka na severu Kosova. Uglavnom se trudimo da sa svojim kolegama učestvujemo, budemo u fer i korektnim odnosima. Uglavnom sarađujemo, znači ne postoji tu neka velika saradnja, ali smo onako nekim odnosima koji su ok, tipa kada su u pitanju neki lekovi, kod koga se nabavlja, da li mi imamo ili oni, mi preporučujemo pacijente ako mi nemamo, da preporučujemo kod nekih drugih za koje smo sigurni da imamo ili obrnuto. Sada nismo imali nikakve probleme sa ostalim. Imamo apoteku koja ispunjava sve uslove koje bi u stvari trebalo da ispunjava apoteka, znači oficina, kancelarija, prostor same apoteke koji je prilično velik u odnosu na ostale apoteke koje postoje ovde. Zatim stručni kadar, vrlo smo dobro obezbeđeni lekovima, uglavnom znači imamo sve lekove koje se uglavnom potražuju, znači biljne preparate, dobro farmaceutske. Naš program se sastoji iz leka i neleka, znači kao i biljnih preparata, baby kozmetike, kozmetike za odrasle, zatim uopšte tih baby program, znači za decu, zatim imamo biljne proizvode, znači širok asortiman preparata. Pa, uglavnom imamo puno pacijenata u toku dana, znači negde otprilike možda oko 300-400 ljudi u toku dana prođe kroz apoteku. Uglavnom, do sada nismo imali problema što se tiče snabdevenosti lekova i preparata, osim kada je neka nestašica, kada je jednostavno leka deficitara ni nema, ne može da se nabavi. Jer sarađujemo sa puno firmi u Srbiji, bukvalno ne dozvoljavamo da ne budemo u nedostatku nekog leka. Pa sa obzirom da postojimo već dugi niz godina ovde, takođe saradnja sa mnogobrojnim farmaceutskim firmama kao i sa obezbeđenošću mnogim lekovima i biljnim preparatima, isto tako sa posvećenošću samih pacijenata, ja mislim da mogu da vam tvrdim da smo uglavnom veoma uspešni ovde, isto tako sa preporukama mnogih lekara kao i pacijenata koji su uglavnom dolazili ovde, mogu da tvrdim da apoteka Moć prirode vrlo uspešna ovde na teritoriji.